Popodnevni program. Otvoreni. Popodnevni Popodnevni uz Radio Vi. Popodnevni. Program Bir Radija poštovani slušalce, selam alejkum i dobrodošli na početak novog izdanja popodnevnog programa Radija Bir. Vaši domaćini danas na talasima Radija Bir su Dino Hodžić u režiji i Amela Jordamović u studiju. Odgoj djece zasigurno je jedno od najvažnijih pitanja u društvu u bilo kojem vremenu svako vrijeme nosi svoje izazove i roditeljima i djeci. Kako biti dobar roditelj, kako odgojiti čestitog čovjeka, kako pravilno usmjeriti energiju djeteta, sve su to svakodnevna pitanja roditelja. Koliki je značaj i težina odgoja dobro ilustriraju sljedeće poslanikove riječi. Bolje je da neko od vas odgoji svoje dijete kako treba u duhu islama nego da svaki dan podijeli sirotinji vrijednost sa dekatul fitra. U narednim minutama našeg popodnevnog programa govorimo o odgoju djece. S nama je e, sociologinja Fikreta Smajić iz porodiš poro, parđam, porodičnog, porodičnog savjetovališta Kantona Sarajeva. Selam, koliko dobro e, nam došla. Alikom selam, bolje vas našla, hvala na pozivu i e, naravno pozdrav svim vašim slušateljima. E, kakvim e, to načinima odgoja mi danas svjedočimo? Pa Ja bih hovæ ovaj, pri nego što odgovorim uh, na to pitanje, uh, zapravo prvo rekla nešto o značaju uh, samog odgoja odnosno uh, roditeljstva. Uh, roditeljstvo zapravo predstavlja uh, najznačajniju ulogu u životu uh, djeteta i ono kao takvo podrazumijeva uh, niz vještina sposobnosti uh, postupaka koje je uh, potrebno uh, djetetu da bi se uh, bolje snašlo uh, odnosno samostalno uh, ovaj u svijetu oko sebe uh, također uh, trebamo biti svjesni toga da roditeljstvo nije samo uloga nego zapravo i briga ovlasitom djetetu i da nam je negdje zadatak poticati naše dijete, razvijati kod njeg osjećaj samopoštovanja, samopouzdanja, poštivanja drugih ljudi, zatim razvijati pozitivne emocije, ovaj i tako dalje. Naravno, kada govorimo o odgojnim stilovima i onome koji su naj zastupljeni tu naravno zavisi sve od roditelja do roditelja i roditelji se upravo tu i razlikuju ovaj prema načinu na koji svoje djete pokušavaju naučiti ovaj karakternim osobinama različitim karakternim osobinama zatim moralnom ponašanju samodisciplini odnosno oni se zapravo razlikuju po odgojnim stilovima odgojni stil zapravo predstavlja stav roditelja koji on ima ovaj odgoj odnosno emocionalnu toplinu ovaj u toj interakciji na relaciji roditelj dijete kojem odgojnom stilu ovaj neki roditelj pripada zavisi od toga na koji način postavlja granice i donosi odluke, zatim na koji način komunicira sa svojim djetetom, kako iskazuje ljubav i osjećanja i na koji način ga disciplinira. Shodno Tomi, ovaj postoje dvije dimenzije roditeljstva koje su veoma vezane ovaj za razvoj djeteta to jest s jedne strane roditeljska toplina koja se odnosi na količinu podrške, ljubavi i ohrabrenja koju roditelji pružaju svojoj djeci A s druge strane imamo roditeljski nadzor koji se odnosi na reguliranje ovaj ponašanja kod eh, djeteta Odnosno odnosu donošenje eh, pravila i ograničenja koji dijete ovaj treba da se pridržava. Eh, upravo na osnovu ove dvije eh, dimenzije, dakle roditeljske eh, topline i eh, roditeljskog nadzora mi razlikujemo ovaj eh, četiri odgojna stila. Uh, to su strogi, uh, popustljivi, zanemarujući i uh, demokratski. Vi ste mene pitali koji je onako najzastupljeniji uh, Najzastupljeniji, tako. Uh, pa vidite, o tome je teško govoriti. Dakle zaista zavisi sve ovaj od roditelja do roditelja, al um, nekako kroz uh, praksu iz iskustva iz ustanove iz koje ja dolazim, možda bih ovaj uh, najviše naglasla ovaj uh, popustljivi koji zapravo podrazumijeva da roditelj pruža mnogo ovaj ljubavi i emocije svom djetetu, međutim s druge strane nedostaje to postavljanje granica i pravila odnosno discipliniranje djeteta i ti roditelji zapravo ispunjavaju sve ovaj dietatove uh, želje uh, kupuju mu recimo igračke uh, čak do te mjere da dijete uh, recimo odlučuje o tome gdje ćemo mi ići kao porodica, koliko ćemo se negdje zadržati i tako dalje. S druge strane, opet imamo roditelje koje nekako preuzimaju sve aktivnosti na sebe umjesto svoje djece, pa recimo ako su u pitanju djeca školskog uzrasta da radi umjesto njih, da pišu lektire ili crtaju crteže, oblače ih i tako dalje. Međutim, roditelji e, nisu svjesni e, toga da zapravo ne pomažu time svom djetetu, nego da mu negdje šalju e, poruku da ono nije sposobno samo ovaj uraditi određene stvari da se čak ne treba ovaj ni truditi kako bi ih samo ovaj uspješno uradilo također ovaj roditelji s druge strane i možda je to najveći ovaj problem kada je ovaj odgojni stil u pitanju što roditelji nekako smatraju ukoliko svom djetetu ne ponude apsolutno sve na tacni da time ovaj nisu dobri roditelji, znate. I onda često kažemo kao i u mnogim drugim situacijama da ovdje važi ono pravlo manje je više. Dakle, činite zapravo manje umjesto vaše ovaj djeci a to će za njih zapravo značiti ovaj mnogo više. I eh, također bih ovaj još naglasila da eh, mi negdje kao eh, roditelji zaboravljamo da naša uloga nije eh, samo to da usrećujemo konstantno svoje dijete, nego eh, da ga naučimo i ovaj eh, da mu pomognemo eh, kako eh, na najbolji mogući način sutra da se osamostali ovaj u svom životu. E, mi ćemo evo, otvoriti Telefone za naše slušalce Svi oni e, koji imaju Ova tema zanimljiva i koji eventualno Imaju pitanja, a govorimo O odgoju djeci e, Mogu nas pozvati na brojeve 559 420 559 421 Pozivni broj za Sarajevo jeste 033 e, Koji je rotetski stil Najpoželjniji Dakle, ovaj popustljivi je Ono što ste vi primijetili da je najčešće Međutim, koji stil odgoja djeteta je najpoželjniji. Um kada govorimo o najpoželjnijem odgojnom stilu to je svakako ovaj demokratski jer on najpozitivnije ovaj djeluje na razvoj djeteta. To je onaj u kojem su roditelji brižni i osjetljivi su prema djeci, pružaju im podršku, međutim s druge strane postavljaju vrlo jasna ovaj pravila i granice i čine time zapravo porodični život predvidljivim. Ovaj stil roditeljstva temelji se na emocionalnoj toplini, ali i e, poštovanju e, djetetove potrebe za samostalnošću. Dakle ovdje e, roditelji e, nekako ističu, odnosno forsiraju e, tu djetetovu znatiželju, kreativnost, maštu, e, omogućavaju mu e, slobodu mišljenja, e, slobodu izražavanja e, osjećaja i tako dalje. Njihova roditeljska uloga je svakako savjetnička, a ne kontrolorska, dakle oni ne kontlo, kontroliraju život djeteta i ono što je posebno važno istaći jeste da se roditelji u ovom odgojnom stilu ponašaju na način da su dosle, dosljedni u svom ponašanju što je jako bitno i da su jasni u postavljanju svojih granica onoga što je dopušteno djetetu, a postavljene granice i pravila objašnjavaju i obrazlažu djetetu to je jako bitno. Znate, ne možete vi djetetu postaviti određeno pravilo i reći ti to ne smiješ ili, ne mora, ili moraš ovako uraditi, a da mu ne objasnite zbog čega. Je ili, to da, tako. ili da odgovor bude zato što ja tako kažem. Da, to sva Što je često. Či, da, Da. Znači tu ovaj u svakom pogledu trebamo izbjegavati, a tu upravo ovaj radimo ovakvim eh, pristupom. Znači da djetetu ovaj pružimo tu eh, dovoljnu količinu ovaj ljubavi, ali s druge strane da postavimo vrlo ovaj jasne eh, granice i pravila da smo dosljedni. U njima znate jer djeca znaju i buntovno reagirati, ovaj kada kažemo da nešto ne može, pa počnu plakati ili vikati i pokušavaju na sve moguće načine da nas izmanipuliraju kako bismo mi ovaj odustali od svog zahtjeva i tu je zaista jako bitna ta dosljednost znači ne popustiti tu, jasno staviti djetetu do znanja šta je to što može do koje ovaj granice i vjerujte da će ono vremenom ovaj i samo prihvatiti ta pravla. Znači imamo djecu kod kojih će to možda ići malo brži, Znači, to sve zavisi ovaj, naravno od temperamenta djeteta, od situacije u kojoj ovaj se roditelj nađe, također i od uzrasta djeteta, jer ne možete postavljati ista pravila recimo za malo djete, djete koji ide u školu ili adolescenta. Ali znači, ovaj jako je bitno kao što sam rekla ostati dosljedan u tome i djete će vremenom ovaj prihvatiti upravo ta pravila i granice koje mi zapravo postavljamo ovaj pred njega takođe bih kod ovog odgojnog stila istakla to što roditelji potiču samopouzdanje, samostalnost kod djeteta koja je jako važna, zatim uvažavaju se dječije potrebe ali s druge strane roditelj ne zanemaruje svoje toređ smo imamo ovaj primjer upravo kod popustljivog o kojem sam uh, malo prije govorila Znate kada vi prepustite djetetu da zapravo ima kontrolu nad uh, Uslomno rečeno vašim životom Ili određene situacije jel, u, u kojoj se nađete Dakle, vi ovdje dozvoljavate djetetu samostalnost Uvažavate ga Međutim, zna se ko je u kući roditelj A, a ko dijete I ovi uh, roditelji uh, su svjesni toga da ne postoje savršeni roditelji da čak i oni mogu pogriješti recimo kada je u pitanju neka odluka koja se odnosi na dijete ali su s druge strane svjesni toga da mogu i da znaju da se izvinu djetetu za za svoje ponašanje u liku vide da su možda čak i i pretjerali i na taj način naravno ovaj dijeta svaka učimo tome da je ljudski griješiti, ali naravno da za svaku učinjenu grešku postoji ovaj i ispravka. Zašto je važno? Zašto je za dijete važno da ima granice? Jasno naznačene granice. Pa vidite, granice djetetu zapravo služe kao sigurnost i one ga usmjeravaju. Znate, jer djete kada ne bi imalo ovaj granice, ono ne bi znalo razlikovati dobro od uh, lošeg. Ipak mi kao roditelji smo ti koji su u poziciji da učimo upravo ovaj svoju djecu uh, tim ovaj vrijednostima ili karakternim uh, osobinama, a granice upravo služe za to. Znači da mi uh, da one djete tu budu kao neka vrsta vodilje. Da ono zna sutra kada dođe u određenu situaciju a otac i majka nisu ovaj tu kako treba ovaj da se postavi da bi prevazišao određenu situaciju. E zato su grance jako dobre. Jer mi samo na taj način ovaj zapravo djecu možemo naučiti da da razlikuju šta je to dobro, a šta je loše. Međutim, čemu treba reći, čemu čemu treba reći da čemu ne. Međutim nije dobro biti ni jako strog roditelj. Da. Zašto? Um, pa vidite, uh, roditelji um, koji koriste taj uh, odgojni stil, um, kao što i sam naziv kaže uh, strogi, uh, oni zapravo uh, postavljaju strog nadzor ovaj, u ponašanju uh, djeteta i emocije su tu na vrlo niskoj uh, razini. To su roditelji e, koji e, imaju e, velike zahtjeve i e, koji e, svoje zahtjeve odnosno ostvarenje e, svojih zahtjeva koje postave ovaj e, djetetu e, zapravo e, osiguravaju kroz prijetnje i e, kazne Dakle, ti roditelji imaju zapravo potpunu kontrolu nad ponašanjem djeteta. Također, često imaju prevelika očekivanja prema svom djetetu, ne uzimajući u obzir njegove realne mogućnosti, što svakako nije dobro jer to djetetu stvara ogroman pritisak jer naravno svako djete želi ovaj udovoljiti ovaj očekivanjima ovaj ispuniti ta očekivanja uh, svojih roditelja da bi go eventualno jel i i, i pohvalo i reklo da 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 je dobro ovaj dijete. Uh, ovi roditelji um, zapravo njihov primarni odgojni cilj uh, jeste učenje samokontrole i poslušnosti. Dakle oni postavljaju granice, ne objašnjavaju ih zašto su postavljene vrlo često kritikuju dijete zastrašuju ga kažnjavaju i ono što je možda što bih posebno istakla jeste što najčešće ističu negativne osobine ličnosti ovaj djeteta i ponašanja dakle vrlo rijetko govori o pozitivnim stranama dijeta stanem moguće da je baš vašima sve ovaj negativne osobine nego kažem one su nekako uvijek ovaj u u prvom planu i eh, komunikacija kada je ovaj odgojni stil u pitanju komunikacija između eh, roditelja i djete su uglavnom svodi na zapovijedi ti to moraš ukoliko to ne učiniš, bit ćeš kažnjen i tako dalje. A naravno rezultat ovakvog odgojnog stila jeste da su to djeca koja imaju vrlo nisko samopouzdanje i, i samopoštovanje, nedostatak povjerenja u sebe, u druge ljude, teško se uklapaju u igru recimo sa, sa vršnjacima, povučeni su, i naravno ovaj znaju iskazivati i promjene raspoloženja odnosno agresivno ili antisocijalno ponašanje. E, ponovit ćemo još jednom za one koji su se tek sada pridružili nama da je naša današnja gošća Fikreta Smajić, govorimo o odgoju djece, e, naši telefoni otvoreni su za vaše pitanja 559 420 559 420 jedan pozivni broj za Sarajevo 033. E, spomenuli ste kazno kažnjavanje djece, ono što je kod nas e, nažalost još uvijek praksa i prenosi se s generacije na generaciju, jeste fizičko kažnjavanje djece, pa imamo ono da je šipka iz izašla i slične e, je li rečenice kojima se pravda fizičko kažnjavanje djece. Kakav je vaš stav o tome? Pa kada je fizičko kažnjavanje u pitanju, apsolutno ne. Dakle, ono uopće ne dolazi u obzir, jer roditelji moraju biti svjesni jedni činjenci. Mi ukoliko dijete fizički kažnjavamo, trebamo sebe zapitati Kako to mi porku šaljemo svom djetetu. Da je u redu tuči slabijeg od sebe, ponižavati ga, vrijeđati ga, zlostavljati ga. A jesu li to vrijednosti koje mi želimo usaditi svom djetetu? Naravno da nisu, kao roditelju. A vjerujte da će djetetu to postati normalan ovaj obrazac i tu onda upravo imamo situaciju u kojoj ste ovaj malo čas govorili da se to zapravo prenosi sa generacije na generaciju. Dakle, zato je ovaj apsolutno uh, nedopustivo. Znate, jer mi zapravo djetetu mi ne smijemo ni u jednom momentu zaboraviti kao roditelji da uh, smo mi uh, ti koji su njihovi uzori. Ja, znači ono što želimo, ovaj uh, prenijeti svom uh, djetetu nikako ne smiju biti te negativne ovaj osobine jer dijete naravno svoju prvu socijalizaciju doživljava upravo unutar porodice i nekako mi smo im najznačajnije figure u životu. A ne vjerujem da je jedan ovaj roditelj ovaj želi da upravo ovaj dijete takav dojam stiče i da sutra možda ovaj učni isto o svom djetetu ovaj kad dođe jer kažem upravo sam navila ovaj te negativne ovaj strane fizičkog eh, kažnjavanja eh, koje eh, apsolutno eh, ne mogu naići ni, ni na jednu podršku Mnogi koji dakle, nas ne sada slušaju, kazat će sve to lijepo što vi pričate, fino vi to objašnjavate, to je sve teorija, ali šta kada se u praksi desi da dijete ustrajava na nečemu što je nedopustivo, što roditelj ne želi da dijete radi, ustrajava na neposlušnosti i onda roditelj se nađe u situaciji da uzme šipku. Šta pa... uradite umjesto toga? Pa vidite, uh, upravo smo ovaj uh, uh, govorili o tome, znači uh, kad sam spomenula ove granice, odnosno postavljanje uh, granica i uh, pravila. Dakle ključ svega je u komunikaciji. Dakle mi uh, moramo ovaj uh, konstantno komunicirati sa svojim djetetom na taj način jel' ga i i uvažavamo i i e, čujemo njega zapravo koje sto njegove ovaj e, potrebe i e, jako je bitno da e, ta komunikacija e, zaista bude na jednom e, dobrom e, nivou i ona kad je e, vjerujete e, dobro uspostavljena onda mislim da nema potrebe ovaj da dođe upravo do, do fizičkog kažnjavanja. Jer kaže, mi tu moramo istrajati kao roditelj. Mi smo roditelj u toj situaciji. To ne smijemo nikad zaboraviti. Dakle, preko puta nas je malo dijete. Znate, koje je još ne zna pola stvari ovaj, o, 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 o životu, o, o, svijetu. Dakle, mi smo ipak ti koji drži konce ovaj u svojim rukama. I zato kažem, kada uh, se postavljaju te grance i prava, one su jako bitne. Mi moramo istrajavati na tim grancama i pravlima i objašnjavati ih uvijek. Znači, objašnjavati. Naravno, nije svako dijete isto. Svako dijete ima različit ovaj, uh, temperament. Uh, kod nekog će tu ići malo uh, brži pa će zaista ovaj uh, poštivati ovaj pravla kod nekog će ići malo uh, sporije ali ono što nikada ne smijemo jeste odustajati od toga jer ako jednom odustanemo nastaje problem tu onda nastaje problem Znate, jer dijete kada jednom uh, vidi taj obrazac da mu je prošlo, ako je recimo plačom uh, uspio ovaj, smekšati roditelja, da tako kažem, ovaj, naravno da će pribjegavati svaki put iz toj situaciji kada mu postavimo određenu ovaj, granicu ili pravlo. I ono što bih ovdje eh, također istakla ovaj, eh, kada su u pitanju eh, granice, dakle rekla sam već za tu dosljednost i ono što je također jako bitno jeste roditeljska usaglašenost. To danas isto često zna biti ovaj problem. Znate da roditelji recimo Gaje različite odgojne uh, stilove. Tu ovaj uh, moramo zaista uh, biti oprezni jer će naravno djete manipulirati tu situaciju i naravno prikloniti se onom roditelju ovaj kojem ide više na ruku da da se ovako izrazim. Uh, dakle jako je bitno da smo mi kao roditelji uh, usaglašeni i da dijete to vidi. Ukoliko nismo time se narušava naš autoritet pred djetetom. A mi svakako nikad ne smijemo zanemariti upravo tu činjenicu da smo mi autoritet svom djetetu. I takav odnos trebamo sa njim da, da gradimo. Znate, da nas često čujemo i, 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 rečencu ja sam prijatelj sa svojim djetetom. Sve je to divno. Međutim, ovaj, mi ne možemo biti prijatelji sa svojim djetetom. Dakle, mora postojati jasna distinkcija ko je roditelj, ko je dijete. Mi se volimo, poštijemo, uvažavamo. Sve je ovaj, ok, ali ipak se zna ko je autoritet u kući. I to je ono što zapravo ovaj treba da njegujemo. I kažem, jako je bitno da su roditelji ovaj, usaglašeni, jer verujte to ovaj, ne samo da stvara problem na relaciji roditelj-dijete, nego to čak može napraviti problem i u braku. O, o, da, u partnerskom odnosu. Dakle, jako je bitno biti u saglašu. E, koja životna dob je najvažnija kada je u pitanju odvoj djeteta? U kojim to godinama baš moramo biti jeli, posebno fokusirani na odvoj? Pa vidite, ja e, ne bih govorila konkretno o, o godinama, nego bih rekla da odgoj zapravo počinje onog momenta kada dijete dođe na svijet. Dakle nemamo mi određenu fazu koja je uh, značajnija od uh, druge. Dakle odgoj postaje uh, počinje od onog momenta kada mi postajemo uh, roditelj. I tu zapravo uh, kreće sve. Znači mi se uh, kroz uh, rast unutar naše uh, ovaj uh, porodice i našeg razvoja prolazimo kroz uh, različite životne cikluse uh, kao uh, porodica i naravno one temelje koje postavimo upravo tu na početku će biti negdje naša vodilja kroz taj životni ciklus kroz koji budemo ovaj prolazili jer svaka životna faza kroz koju porodica prolazi ima i svoje određene izazove s kojima se susrećemo i ukoliko tu nismo adekvatno ovaj pripremljeni onda može doći do određenih poteškoća dakle tako da bih rekla da zaista odgoj ovaj počinje od onog momenta kada postajemo roditelji da nikad ne smijemo odustajati ja znam svjesna sam toga da mi živimo u vremenu u kojem se nekako sve brzo odvija, kao porodica nemamo vremena, pogotovo ako oba dva roditelja ovaj, rade, ali vjerujte, ključ uspjeha jeste u porodici, funkcionalnim porodičnim odnosima i na njima zaista moramo raditi od onog momenta kada uđemo zapravo u porodicu. Šta su evo, po vama najveći izazove s kojima se roditelji danas susreću? Pa to zavisi naravno ovaj i od uzrasta djeteta. Danas imamo različite društvene pojave koje su prisutne tu, ali kažem sve zavisi u kojem dobu se dijete nalazi. Naravno, danas su se nekako i, i pomjerle uh, granice, pa vi više tačno i ne znate jel, kad je uh, dijete već ušlo u fazu puberteta ili s faze puberteta u fazu adolescencije. Ovaj, ali rekla bih da uh, je za roditelje uh, negdje možda najveći uh, problem mm -hmm. upravo to ovaj, uh, što e uh, taj um, kako bih rekla ta svakodnevnica u kojoj se mi uh, nalazimo uh, koja nas odvlači ovaj od suštinskih stvari a to je zapravo uh, porodca i tu bih naglasla ovaj uh, slobodno vrijeme Tu je možda uh, negdje najveći izazov da mi zaista gledamo da uh, se potrudimo da što više vremena provodimo sa svojim članovima porodce, što je danas negdje nekako Problematično, kao što sam rekla, ukoliko oba dva roditelja rade, znate, možda je to najveći izazov, pa vi možda uh, i ne znate ovaj, uh, u određenom momentu uh, gdje vam se uh, dijete nalazi, ili vi ste užurbani, ili uh, je dijete u previše aktivnosti uključeno, a nekako nedostaje upravo uh, ta porodična uh, povezanost i mislim da je to možda zapravo najveći izazov s kojim se porodica susreće to što smo nekako okruženi mnogim pojavama a nekako zaboravljamo ono zapravo što je zapravo suština, to je, to je naša poroca, da se nekako vratimo u to gnjezdo gdje se svi ovaj osjećamo uh, sigurnim, a da možda malo ovaj te uh, vanjske uh, uticaje ostavimo po strani, jer možda negdje čak i sami sebi ovaj stvaramo taj određeni tempo užurbani ovaj život gdje ne stignemo da se posvetimo ovaj onim stvarima eh, koje su vjerujte najdragocjenije a to je upravo naša porodica. I moderne tehnologije nažalost eh, imaju značajan utjecaj na živote i roditelja i djece pa tako je prizor koji je često vidljiv taj gdje supružnici sjede svako s mobitelom u rukama, djeca također niko niskim ne priča, svako je u svom nekom svijetu. Da. Kako naći mjeru Pa vidite, to je upravo ono o čemu sam malo čas govorila, dakle svi ti izazovi kojima smo mi okruženi bi zapravo trebali biti stavljeni malo ovaj, po strani, a da se posvetimo zaista onim suštinskim stvarima koje nas kao porodicu čini znači da mi kao porodica provodimo kvalitetno zajedničko vrijeme. Znate, nije kvalitetno zajedničko vrijeme ako mi sjedimo u istoj prostoriji, svi držimo mobil i svako radi nešto ovaj za sebe. Dakle kad govorimo o kvalitetnom ovaj zajedničkom vremenu porodice, je tu onda mislim zaista ovaj da se poduzimaju zajedničke aktivnosti. Evo zašto ne bismo jednu večer odlučili da nećemo uzeti telefonu nego ćemo igrati zajedno neku društvenu igru ili ćemo kuhati nešto zajedno ili ćemo otići zajedno u šetnju, u pozorište. Zatne kako um, previše se prepuštamo upravo ovaj tim izazovima kojima uh, smo okruženi, a zapravo uh, zaboravljamo uh, te neke suštinske, ovaj stvari koje su vrlo jednostavne, a eto mi ih zanemarujemo i zamjenjujemo upravo ovaj modernom tehnologijom ili nekim ovaj drugim načinima Imamo nekoga u na telefonskoj liniji. Izvolite. Assalamu alaikum Zovem se Ravnika uh -huh. Sveđa mi se tema Svaka riječ je na mjestu Hvala vam A ja Hvala. sam Ranije u drugim okolnostima Podizala svoje djeti I bi samo da naglasim strogo Da je iz mog iskustva Najbitnija komunikacija Da. a ja to nisam imala vremena za svoju djecu ja to danas osjetim te propuste ali su take okolnosti bile mislim ružno je govorit, muž mi je pio ja sam sama se borila za sve ja sam imala samo ne dovan Bog da mi neko dođe na vrata ne da vam Bože ovo ne to je uspjelo oni su prepošteni ja bi volila sad da su oni malo u ovom vremenu teško je takvima živiti Uglavnom, komunikacija je ključ. Komunikacija je po meni ključ, budite sigurni, ja sam stara 77 uh -huh. godina. Između nas ima neki, nikad nijedan se meni neće povjerit, prvo će se svakom drugom povjerit. Uh -huh. Ne moram ja znat ništa, uh -huh. pa ne može se to sine sakriti, ja ću to saznat, bilo zlo, bilo dobro, ne daj Božu. Možda neće da vas sikiraju. Pa neće, nije to z, njihova zla namjera. Ali to je tako, jednostavno. Neće ni da me sekiraju, oni ja sam prebolesna. Mm -hmm. Najbitnija je komunikacija i to bi svakom preporučila da se što više zbližavaju sa svojom djecom i da djeca imaju povjerenja u vas, da vam kažu i loše i dobro, jer niko nije ovaj veći prijatelj od roditelja da. i nekoga neće usmjeriti pravednije od rotelja. Hvala mi vam puno. Slušam ovu temu uh -huh. i sviđa mi se zaista svaka riječ. Ja hvala. ne mogu moje ispraviti, ali eto, nek drugi poslušaju. Hvala vam puno na javljanju, hvala i na mišljenju. Hvala i vama. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jel imamo još nekoga panelini? liniji? Ne imamo. 559 421 559 420 e, još vrlo kratko vrijeme smo e, tu e, danas su djeca nažalost e, znaju biti žrtve nasilja i onog vršnjačkog a evo ima i slučajeva e, poput nasilja koji se desilo u vrtiću e, Kako da rotelj prepozna da je da se njegovo dijete suočava s jednim takvim problemom? Djeca znaju često šutiti kada su u školi, kada da. u školi imaju probleme, kada ih drugi jalo odbacuju, neće s njima da se igraju, što je također jedna vrsta nasilja, da ne govorimo o onom fizičkom. Da. Pa vidite, kao što ste već ovaj rekli u, u, pitanju ovaj svom, suština je u prepoznavanju. Dakle, ono što bih na početku istakla jeste da svaki roditelj najbolje poznaje svoje dijete i e, naravno e, samim tim on zna i kako e, njegovo e, dijete funkcionira na dnevnom nivou, tu mislim recimo na to kakvo mu je raspoloženje, na koji način komunicira sa nama ili sa svojom okolinom e, igra li se e, spava li ishrana Znate, to su stvari na koje mi svakodnevno obraćamo kao roditelji ovaj pažnju. Ukoliko primijetimo neka od odstupanja mm -hmm. ovaj, od uobičajnog, tome trebamo posvetiti ovaj pažnju. A tu mislim konkretno na to da se isprati dijete, znate, da ga malo pratimo. Jer ne mora značiti, recimo, ako dijete danas nije raspoloženo da je baš neki veći problem u pitanju, nego je to možda je jednostavno takav dan ovaj, naišao, pa, pa je to neraspoložen. Dakle, veoma je važno ispratiti ovaj dijete i naravno razgovarati sa uh, djetetom. Uh, razgovarati o njegovom ponašanju, ukoliko primijetimo ovaj, da odstupa od uobičajnog kako bismo saznali ovaj o čemu se radi i pitati ga recimo o njegovom raspoloženju znači zašto je recimo tužan ili neveseo i tako dalje naravno ovo sve radimo u skladu sa dobi djeteta jer ne možemo jel Isto razgovarati sa malim djetetom Sa djetetom školske ili Adolescentom I ono recimo što bi bio negdje Možda prvi pokazatelj Da se nešto dešava To jeste upravo u ovom ponašanju Znači da je djeta možda Povučenije u odnosu Na inačije Da je zatvorenije Da možda slabije jedi Da ima probleme prilikom spavanja Da je tužno Zabrinuto da um, se povlači recimo u svoju ovaj, sobu ili u neki svoj imaginarni uh, svijet. Dakle, ono što je uh, suština priče uh, jeste uh, još jednom da podvučem uh, to da roditelj zapravo najbolje zna svoje dijete. I uh, da zaista kao roditelji negdje imamo i obavezu pratiti naravno svoje dijete evo i kad dođemo sa posla i kada se sastanemo, ja normalno pitamo jedni druge kako smo danas proveli dan mi tu već, jer svaki roditelj poznaje svoje dijete i vi na svom djetu tu odmah primijetite da li je recimo dobilo lošu ocjenu ovaj, u školi ili ne ovaj eh, tako da eh, je roditelj svakako ovaj eh, taj koji prvi primjećuje te stvari na ove stvari treba da da obrati, e, pažnju u e, koliko vidi da ova odstupanja traju e, duži ovaj period onda svakako treba potražiti ovaj stručnu pomoć u pravu ustanovama koje se ovaj bave tom tematikom sad zavisno o tome uh, o kojoj ustanovi je riječ da li je u pitanju vrtić ili osnovna škola srednja škola ili evo uh, centri za socijalni rad ili evo uh, ustanova ispred koje ja dolazim kantonalna javna ustanova porodično savjetovalište i tako dalje dakle uglavnom ovaj uh, roditelj je znači taj koji prvi prepoznaje, da nešto nije u redu sa njegovim djetetom ali kažem ne treba odma Ni paničariti nego zaista treba obratiti malo pažnju, ovaj na ponašanje djeteta na njegovo emocionalno stanje, ukoliko tu zaista vidimo, ovaj da dolazi do odstupanja, onda svakako ovaj treba reagirati. Dakle e... Naša uloga nije samo da usrećimo dijete, već da ga nečemu uh, podučimo. Yes. Ključevi, da kažem, tako dobrog odgoja jeste ljubav prije svega, a onda i dosljednost u postavljanju granica i dobra komunikacija sa djetetom. Da. Uh, vrijeme je, jeli, da završimo još jedno izdanje popodnevnog programa uh, Radije Bir. Završit ćemo to uh, uz ovu odjavu, a to je da je na pitanje šta je najveća vrijednost, najskuplja dragocjenost i najljepši ukras koji roditelji mogu ostaviti svojoj djeci, e, poslanik Ali i Selam odgovorio, lijep odgoj je najvrijednije na nasljedstvo koje roditelj može ostaviti svome djetetu. Fikreta, hvala vam puno što ste izdvojili e, vrijeme za slušalce Radje Birija, vjerujem da su mnogo toga korisnoga imali priliku da čuju. Hvala vam na pozivu.